strah od stranaca. Pokazuje se zapravo na primjeru Francuske da je ceo zapadni svet i zapadni model u jednoj dubokoj krizi. Nestao je naime onaj takozvani liberalni konsenzus da su tržišna ekonomija i politička demokratija nešto što je neizbežno i što je uslov za napredak. Radnicima Radio-televizije Srbije poginulim u bombardovanju 1999. godine polaganjem venaca i paljenjem sveća kod spomenika Zašto, noćas u 2 sata i 6 minuta odali su poštu porodice, kolege i prijatelji. Na to je podsjećamo od 23. aprila 1999. bombardovao RTS sa 2 projektila, a poginulo je 16 radnika te medijske kuće. U ime porodice nastradalih Milorad Medić je rekao da su svetski moćnici i čelnici NATO-a odlučili da po prvi put u istoriji ratnih sukoba